Dobar dan, dragi petaci. Danas ćemo učiti o tome šta je simetrala duži, koje osobine ima i kako se konstruiše. Također ćemo učiti kako se konstruiše normala na pravo iz date tačke. Da počnemo. Svaka duži je osno simetrična. Duži ima dve ose simetrije. Ovdje na slici imamo datu jednu duž AB u kvadratnoj mreži. Na njoj ćemo uočiti ose simetrije. Jedna osa simetrije je prava koja ta duž pripada. Znači to je ova ovde prava S1. Druga osa simetrije je prava koja sadrži središte duži i koja je normalna na tu duž. To je prava S2. Ona će biti danas za nas interesantna. Naime, osa simetrije S duži AB koja ne sadrži duž AB naziva se simetrala duži. Odnosno, ona druga osa simetrije o kojoj smo malo pre pričali se zove još i simetrala duži AB. Hoćemo sada da malo analiziramo simetralu duži. U kvadratnoj mreži je data duž AB. Prava S je simetrala duži AB. Uočimo osobine simetrale duži AB. Već smo malo pre rekli da je simetrala duži jedna od osa simetrije duži. Mi znamo od ranije šta to znači. To znači da je to prava u odnosu na koju se tačka A osnom simetrijom preslikava u tačku B. Naučili smo da tada za tačke A i B važi da su jednako udeljene od te prave, a da je ta prava normalna na pravu koja sadrži duž AB. Znači, ako sa M obeležimo središte duži, zaključujemo da simetrala duži sadrži središte duži i normalna je na pravu koja je ta duž pripada. I to su ujedno dve važne osobine simetrala. Da ih ponovimo još jednom. Simetrala duži sadrži središte duži AB. Možemo još to i reći kao da simetrala duži deli duž na dva jednaka dela. I druga važna osobina, simetrala duži AB je normalna na pravu koja se drži duž AB. Ona je njena normala. To ćemo koristiti kada želimo da definišemo simetralu duži. Simetrala duži AB je prava kojoj pripada središte duži AB i koja je normalna na pravu B koja tu duž sadrži. Simetralu duži obično obeležavamo slovom S u čijem indeksu navodimo oznaku duži čija je to simetrala. U našem primjeru to je SAB. Osobine simetrale duži. Već smo istakli dve važne osobine simetrale duži. Ponovit ćemo ih još jednom. Simetrala duži je normalna na pravu koja sadrži datu duž i simetrala duži sadrži središte date duži. To smo rekli da možemo i da tumačimo kao da simetrala duži deli datu duž na dva jednaka dela. Uočimo i treću osobinu. Neka je SAB simetrala duži AB na ovoj slici. I neka je data tačka C koja pripada simetrali, ali ne pripada duži AB. Znamo tada da će se tačka A osnom simetrijom u odnosu na osu SAB preslikati u tačku B. A da će se tačka C preslikati u samu sebe zato što pripada osi simetrije. Tada će se duž AC preslikati u duž BC, iz čega zaključujemo da su duži AC i BC jednake. Slično, ako izaberemo sada neku drugu tačku K umjesto tačke C, a da pripada simetrali duži AB, i za nju će isto važiti. Tačka K
će se tom osnom simetrijom preslikati u samu sebe. Duž KA će se preslikati u duž KB, pa će i duži KA i KB biti jedan. Što smo mi pomoću ove dve tačke, ova dva primjera, naslutili da će važiti? Ako izaberemo tačku na osi simetrije, odnosno na simetrali duži AB, ta tačka će biti jednako udaljena od krajeva duži. Odnosno, koliko je tačka C udaljena od tačke A, toliko će i tačka C biti udaljena od tačke B. Odnosno, rastojanje tačke K od tačke A će biti isto kao i rastojanje tačke K od tačke B. Znači, zaključili smo i treću, da važi i treća osobina simetrale duži. Svaka tačka simetrale duži jednako je udaljena od krajeva te duži. Znači, svaka tačka koju god da izaberemo, bit će jednako udaljena od krajeva te duži. Znači, evo, to će važiti i za tačku C sa simetrale, i za tačku K, i za neku tačku D. Ono što još iz toga možemo da zaključimo je da za svaku tačku koja je jednako udaljena od krajeva duži AB, važi da će pripadati simetrali duži AB. Što znači, ako ja tvrdim da je neka tačka M, koja je ovde, da je jednako udaljena od krajeva duži AB, vi možete zaključiti da će tačka M pripadati takođe simetrali te duži. Simetrala duži je jednoznačno određena dvema tačkama koje su jednako udaljene od krajeva te duži. Znači, da bismo odredili simetralu duži, dovoljno je da znamo dve tačke koje su jednako udaljene od krajeva te duži. Navedenu osobinu koristimo u konstrukciji simetrale date duži. Neka imamo duž AB i želimo da opišemo postupak konstrukcije simetrale. Znači, naš zadatak je da nađemo dve tačke, da odredimo dve tačke koje su jednako udaljene od tačaka A i B, odnosno od krajeva naše duži. Neka je prva tačka koju posmatramo tačka E. Znači, rastojanje tačke M od tačke A i rastojanje tačke M od tačke B moraju biti jednaka, da bi tačka M pripadala simetrali. Kako ću ja konstrukcijom odrediti položaj tačke M? Tako što ćemo konstruisati dve kružnice istog poluprečnika, jednu čiji su centri tačka A i tačka B. Znači, važno je da poluprečnici tih kružnica budu jednake. U preseku tih kružnica će se nalaziti naša tačka M. Ono što moramo paziti je da bi te kružnice uopšte i imale presek, njihov poluprečnik mora biti veći od polovine dužine duži AB. Znači, na taj način ćemo odrediti jednu tačku, u ovom slučaju nazvali smo je tačkom M, koja će pripadati simetrali. Dovoljno je da odredimo još jednu takvu tačku, na primjer tačku T. Međutim, mi vidimo da su se ove naše dve početne kružnice sekle ne samo u tački M, već i u ovoj ovdje tački. Odnosno, imaju dve tačke preseka. Mi možemo iskoristiti i tu drugu tačku preseka. To je tačka P. Ona će također biti jednako udaljena od krajeva duži, pa će pripadati simetrali. Da bismo ovaj zadatak završili kako treba, potrebi su nam šestar i lenjer. Prvo ćemo pogledati jednu animaciju konstrukcije simetrale duži da bismo ponovili ovo što smo sada zaključili. Znači, želimo da konstruišemo simetralu, tražimo tačku koja je jednako udaljena od tačaka A i B. Konstruišemo kružnicu sa centrom u A, proizvodnog poluprečnika, ali većeg od polovine dužine naše duži. Mi zaista ne moramo crtati cele kružnice, dovoljno je da nacrtamo samo kružne lukove.
Znači, crtamo kružni luk proizvodnog poluprečnika sa centrum u A i zatim isto konstruišemo, znači, kružnicu, odnosno kružni luk sa centrum u B istog tolkog poluprečnika. Znači, važno je da poluprečnici ostanu isti, odnosno da otvor šestara ostane isti. U preseku ova dva luka dobili smo tačku koje su jednako udaljene od krajeva dužine. A rekli smo da te tačke pripadaju simetrali. Evo, malo da istaknemo tu udaljenost. Znači, ovo je udaljenost prve tačke preseka kružnih lukova od tačke A, a ovo od tačke B. To su ujedno i poluprečnici naših kružnica, odnosno kružnih lukova, i oni su jednaki, jer smo ih tako konstruisali. Ovo su udaljenosti druge tačke preseka od krajeva duži i one su takođe jednake. Znači, ovo je poluprečnik ove kružnice i ovo takođe, pa su jednaki. Ovo je druga ta kružnica, deo njen, i ovo su njeni poluprečnici i oni su takođe jednaki. Dakle, zaključujemo da preseci ovih kružnih lukova nam zapravo određuju dve tačke koje pripadaju simetrali naše dužine. Ostalo je da kroz te dve tačke nacrtamo našu simetralu, odnosno da povučemo tu pravu. Ova crvena prava predstavlja simetralu. Još jednom da samo onako pokažemo zašto je morao da poluprečnik tih kružnica bude veći od polovine dužine dužine. Evo primjera. Šta da smo uzeli da poluprečnik tih kružnica bude manji od polovine dužine? Šta bi se desilo? Znači, crtamo drugu kružnicu sad u tački, s centrom u tački B istog poluprečnika i zapravo ti lukovi se nisu presekli, nije došlo do preseka i nismo mogli na taj način da odredimo presečne tačke koje će određivati našu simetralu. Zato je neophodno da poluprečnici tih kružnica koje crtamo sa centrima u tačkama A i B budu veći od polovine dužine naše dužine. Pogledajmo sada film kako se konstruiše simetrala duži pomoću šestara i linijera. Ono što ću vas zamoliti da razumete je da dok crtač crta na ovom filmu, drži nepravilno šestar. To je iz razloga da bi vi mogli da vidite poteze koje on vuče. Kada bi pravilno držao šestar, ne bi se na snimku videlo šta on crta. Na slikama ovde levo imamo date već konstruisane simetrale duže AB. A sad će nam filmić pokazati kako to ide. Znači, konstruišemo kružnicu proizvodnog poluprečnika sa centrom u tački A. Znači, postavljamo šestar u tačku A i crtamo kružnicu. Naravno, ne moramo crtati cijelu kružnicu, dovoljno je nacrtati kružni luk. Sada crtamo kružnicu istog poluprečnika iz tačke B. Znači, nismo menjali otvor šestara. U preseku ovih kružnih lukova dobijamo dve tačke koje su jednako udeljene od krajeva naše duži. Znači, pripadaju ovim ovde kružnicama, a znamo da su poluprečnici tih kružnica jednaki. Te dve tačke nama određuju simetralu. Što znači, potrebno je sada da nacrtamo simetralu pravu koja sadrži te dve tačke. I ta prava je simetrala naše duži. Međutim, sada ćemo još jedan kraći postupak da predstavimo. Znači, konstruisat ćemo simetralu duži, ali nećemo crtati niti cele kružnice, niti
da kažem, cijele ove lukove, nego samo njihove deliće. Znači, kada postavimo šestar u tačku A, proizvoljna noga otvore šestara, crtamo samo ova dva luka koje su nam potrebna za preseke. Isto i iz tačke B. Znači, pokušavamo da minimizujemo broj, odnosno veličinu potrebnih linija. U preseku ovih kružnih lukova nalaze se tačke koje određuju simetralu naše duži. Već smo ranije rekli da simetrala duži sadrži središte duži. Pa smo rekli da to možemo da tumačimo tako što ćemo reći da simetrala duži deli duž na dva jednaka dela. Mi hoćemo to da iskoristimo i da konstrukcijom podelimo duž na četiri jednaka dela. Kako ćemo to uraditi? Pa prva simetrala će našu duž podeliti na dva jednaka dela. Dobit ćemo polovine naše duži. Ako onda ta dva dela, te polovine, ponovo simetralom podelimo na dva jednaka dela, naša duž će biti podeljena na četiri jednakih delova. Da vidimo kako ćemo to konstruisati. Znači, krećemo od konstrukcije simetrale duži AB. Znači, postavljamo šestar u tačku A da bismo nacrtali kružni luk proizvodnog otvora šestara sa centrom u tački A. Pritom, poluprečnik mora biti veći od polovine dužine naše duži. Zatim, ne menjamo otvor šestara da bismo iz tačke B nacrtali kružni luk istog poluprečnika, čiji je centar tačka B. U preseku tih kružnih lukova dobijamo tačke koje određuju našu simetralu. Znači, crtamo pravu koja sadrži te dve tačke. Obeležimo sa M presek simetrale i duži AB. Sada treba da konstruišemo simetralu duži AM. Znači, opet postavljamo šestar u tačku A da bismo konstruisali kružne lukove proizvodnog poluprečnika većeg od polovine dužine duži AM. Zatim, ne menjamo otvor šestara da bismo u tački M nacrtali kružne lukove istog poluprečnika sa centrum u tački M. Preseci tih lukova nam daju tačke koje određuju simetralu duži AM. Sada konstruišemo simetralu duži MB. U tački M konstruišemo lukove proizvodnog poluprečnika većeg od polovine duži MB. Ne menjamo otvor šestara da bismo sa centrom u B konstruisali lukove istog poluprečnika. U preseku tih lukova dobijemo tačke koje određuju simetralu duži MB. Obeležimo tačke preseka i vidimo da smo na taj način duž AB podelili na četiri jednaka dela. Odnosno, dužina duži AT je jednaka dužini duži TM, a to je jednako dužini duži MR, a to je jednako dužini duži RB. A sve je to jednako jednoj četvrtini dužine duži AB. Sada želimo da konstruišemo normalu N na pravu P u datoj tački M koja ne pripada pravoj P. Hoćemo zapravo da iskoristimo drugu osobinu simetrale duži, da je ona normalna na pravu koja sadrži datu duž. Znači, mi znamo da to važi za simetralu duži, da je ona normalna na pravu koja sadrži našu duž. Jednom rečem, mi možemo to reći da je simetrala normala na datu pravu P, koja sadrži duž
AB. Ako izaberemo tačku M na ovoj ovde simetrali, mi ćemo onda reći da je ova simetrala normala na pravu P u datoj tački M. Što znači svodimo problem konstrukcije normale na konstrukciju simetrale. Jedini sad problem je u početku što mi na pravoj P nemamo određene tačke A i B, čije bi ovo bila simetrala. Kako ćemo to uraditi? Koristit ćemo osobinu da za svaku tačku simetrale duži važi da je jednako udeljena od krajeva duži. To znači da tačke A i B pripadaju kružnici sa centrom u tački M. I to ćemo koristiti da bismo odredili tačke A i B. Da počnemo. Znači, imamo tačku M i pravu P, pritom tačka M ne pripada pravoj P. Da bismo odredili tačke A i B, nacrtat ćemo kružnicu sa centrom u M proizvoljnog poluprečnika, ali takvog da kružnica i prava P imaju dve zajedničke tačke. Te tačke ćemo obeležiti sa A i B. I te tačke, za te tačke će važiti da je MA jednako MB, jer to su zapravo poluprečnici ove kružnice. Posmatrat ćemo sada duž AB. Pošto je tačka M jednako udeljena od krajeva duži AB, zaključujemo da tačka M pripada simetrali duži AB. A simetrala je ujedno i normala na pravu koje sadrži duž AB. Što znači, naš zadatak je da konstruišemo simetralu duži AB i na taj način smo konstruisali traženu normalu. Ta simetrala će ujedno biti i normala. Da vidimo animaciju kako se konstruiše normala na datu pravu koja sadrži datu tačku. Znači, počinjemo od toga da konstruišemo kružnicu proizvodnog poluprečnika sa centrom u tački M. Ne moramo crtati celu kružnicu, dovoljno je da nacrtamo onaj deo kružnice, odnosno onaj kružni luk koji će imati dve zajedničke tačke sa pravom P. Te presečne tačke će formirati duž čija će simetrala zapravo biti normala na pravu P u datoj tački M. Znači, konstruišemo simetralu. Crtamo kružni luk sa centrom u početnoj tački naše duži, u jednoj od krajnjih zapravo tačaka, i u drugoj od krajnjoj tački te duži crtamo kružni luk istog tolkog poluprečnika. U preseku tih kružnih lukova se nalazi tačka koja pripada simetrali. Simetralu ćemo odrediti sa tom tačkom i našom početnom tačkom M. Ova crvena prava je naša simetrala duži ove ovde, ujedno je i normala. Pogledajmo sada kako se konstruiše normala N na pravu P u datoj tački M koja ne pripada pravoj P pomoću šestara i trokla. Znači, krećemo od toga da konstruišemo kružnicu sa centrom u tački M, ali tako što ne moramo baš crtati celu kružnicu, već samo kružni luk koji ima dve zajedničke tačke sa pravom P. Obeležimo te zajedničke, odnosno presečne tačke sa A i sa B. Posmatramo duž AB
i konstruišemo njenu simetragu. Postavljamo šestar u tačku A. Crtamo luk čiji je poluprečnik veći od polovine dužine duži AB. Zatim crtamo kružni luk sa centrom u B, ali istog tokog poluprečnika. Tačka M zajedno sa tačkom preseka tih lukova određuje simetralu duži AB, koja je ujedno i normala na pravu P koja sadrži tačku M. Sad imamo sličan zadatak da konstruišemo normalu N na pravu P u datoj tački M, ali tačka M ovog puta pripada pravoj P. Malo ćemo analizirati ovu desnu sliku. Znači, mi imamo tačku M, potrebno je da odredimo duž AB čija će simetrala sadržati tačku M, da bi bila normala na pravu P. Znamo da simetrala duži prolazi kroz središte duži, što znači mi tražimo duž čije je tačka M središte, a koja pripada pravoj P. Znači, određujemo ove dve tačke tako da su jednako udaljene od tačke M, a da pripadaju pravoj P. Evo kako ćemo to uraditi. Znači, u tački M želimo da konstruišemo normalu na pravu P. Uzimamo u otvor šestera otvor šestera, postavljamo ga u tačku M i konstruišemo dva kružna luka koje seku pravu P u tačkama A i B. Znači, rastojanje tačke M i tačke od A i od B su jednaka, znači M je središte. Sad konstruišemo simetralu duže AB. Crtamo kružni luk centrom u A i centrom u B, tako da su im poluprečnici jednaki. Presek tih lukova i tačka M određuju našu simetralu. Simetrala duži AB je ujedno i normala na pravu P, što je bio naš cilj da konstruišemo. Hvala vam na pažnji, to je bilo sve za danas.